Neka je neizmjerna hvala uzvišenom gospodaru svih svjetova Allahu subhanahu wa ta'ala na svim nijametima i blagodatima koje nam je podario. Počeo od blagodati dini Islama, imana. Njemu uzvišenome zahvaljujemo za Kur'an i Kerim kojeg nam posla i učini ga da bude uputa bogobojaznima i onima koji razumiju do sudnjega dana. A donosimo i učimo najlepše salavate i selame na Allahovog poslanika i miljenika Khatamul Anbiya wal Mursalina Muhammada sallallahu alaihi wa sallama, na njegovu časnu i plemenitu porodicu, na njegove drugove ashabe i na sve one koji prihvatiše da slijede njegov put do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga moja braćo i cijenjene sestre, zahvalni smo Allahu subhanahu wa ta'ala što nas je poživio da dočekamo i ovaj mubarek mjesec, Ramazan i Šerif. Zahvalni smo njemu uzvišenome što nam je dao opet još jednu priliku da postimo, da učimo Kur'an, da klanjamo namazi, teravih namaz, da dajemo zekat i sadaku i ostale ibadete, a mi se moramo potruditi da iskoristimo ovu sezonu dobrih dijela koja je nama data samo jedanput godišnje, pa se moramo potruditi da je što bolje iskoristimo. Kao što znate, u mjesecu Ramazanu je uzvišeni Allah podario ljudima najveću blagodat i milost. On uzvišeni kaže u ajetu kojeg sam proučio malo prije, a to je 185. ajet sure Bekara: Šehru Ramadana alladhi unzile fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. U mjesecu Ramazanu objavljen je Kur'an, ili počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je uputa ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Allahov poslanik alejhi selam kaže u hadisu također kojeg sam citirao malo prije, braći i sestre: As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Post i Kur'an i Kerim će biti šefadžije i zagovornici za insana na sudnjemu danu. U mjesecu Ramazanu je uzvišeni Allah propisao ljudima posebno sredstvo za stjecanje takvaluka i bogobojaznosti. On uzvišeni kaže u 183. ajetu sure El-Bekara, nama dobro poznat ajet kojeg citiramo najviše tokom mubarek mjeseca Ramazan i Šerifa: Bismillahirrahmanirrahim. Ja ejuhalladina amanu kutiba alejkumus siyamu kema kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, ili ovi koji vjerujete, propisan nam je post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni, ili kako neki naši prevodioci prevode, da biste bili Allaha subhanahu wa ta'ala svjesni. Mnogobrojne blagodati se kriju u ovom mubarek mjesecu, braćo i sestre. Za neke znamo, kako nas je obavijestio Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu i poslanik alejhi selam u hadisu, a za mnoge i ne znamo. Na primjer, Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu prenosi predaju od poslanika sallallahu alejhi wa sallam da je rekao: kada bi sljedbenici moga umeta bili svjesni Ramazana i kada bi bili svjesni i znali šta se sve krije u mubarek mjesecu Ramazan i Šerifu, kakve blagodati, kakvi benefiti, kakve nagrade, poželjeli bi da traje i čitavu godinu dana. Ramazan se u predajama spominje, inšallah, kao mjesec Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem ummeta, a obavezni post koji je posebna karakteristika ovog mjeseca je označen kao Allahov subhanahu wa ta'ala. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
Kaže uzvišeni Allah, kaže, ovo je hadis i kudsi, as-savmu li wa ana ajzi bihi. Kaže, post je moj i ja ću za njega posebno nagraditi. I to je ibadet, braćo i sestre, koji najduže traje. Vidite, mi recimo obavljamo namaz koji traje nekoliko minuta. Evo, uzmemo svi ovih 5 dnevnih namaza po 5-10 minuta i mi ćemo obaviti i sabah, i podne, i kindiju, akšam i jaciju. Međutim, ulema kaže, Allah najbolje zna da je posebna nagrada za post, zato što je on cijelo vrijeme satima traje. Makar 12-13 sati, ili kada je ljetni period i po 15, po 16 sati. U nekim dijelovima zemaljske kugle čak se dešava i do 19 i 20 sati da traje post. I mi smo konstantno u ibadetu tom čitavog dana, dakle, postimo. Ali podsjećanje i sebe i vas, draga moja braćo, post nije samo sustezanje od hrane, jela, pića, dakle i svega onoga što kvari ramazanski post, već sustezanje od svega onoga što može oskrnaviti ili umanjiti nagradu za post koju nam Allah dželešanu obećava, a to je prije svega da čuvamo naš jezik, šta govorimo, naše oči gdje gledamo, naše uši šta slušamo, šta radimo rukama i na koja mjesta odlazimo. Svi mjeseci su u godini mjeseci Allahovi subhanahu wa ta'ala. Međutim, mjesec Ramazan i Šerif, braćo i sestre, je najodabraniji mjesec. Zato je poslanik alejhi selam rekao: Sejyidu šuhuri šehru Ramadan wa sejyidu l'ejami jevmul džumu'a. Najodabraniji mjesec među svim mjesecima je mjesec Ramazan i Šerif, a najodabraniji dan među svim danima je petak. I danas je, braćo i sestre, jedan od najodabranijih dana. Zapamtite to, jer je petak kao najodabraniji dan u sedmici, a plus je Mubarek mjesec Ramazan, a plus postimo, plus obavljamo namaze i teravih namaz pored farz, ovih 5 dnevnih namaza, i činimo mnoga druga dobra djela. I ne zaboravimo posebno ovim Mubarek danima, braćo moja i cijeljene sestre, učenje dova i donošenja salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rasulullah alejhi selam je prenio riječi uzvišenog Allaha koje govori melekima u prvoj ramazanskoj noći. Kaže: o Ridvane, otvori džennetska vrata. O Malik, zatvori vrata džehennema za postače iz mog ummeta. O Džibrile, dakle iz ummeta Muhameda alejhi selam, riječi su Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže: o Džibrile, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u ovom hadis kuciju, kako se prenosi od poslanika alejhi selam: o Džibrile, spusti se na zemlju i okuj šejtana lanetullahi alejhi ecmaîn. Stavi ih u lance i baci ih u okeane, da ne mogu sijati smutnju i kvariti post sljedbenicima ummeta mog miljenika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Zato kaže poslanik alejhi selam, braćo i sestre, kada dođe mjesec Ramazan i Šerif, otvore se vrata džennetska, zatvore se vrata džehennemska i okuju se šejtani lanetullahi alejhi ecmaîn. Onda kaže: men sama Ramadane imanen wa ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaže: ko isposti mjesec Ramazan i Šerif čvrsto vjerujući, međusobno se obračunavajući, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Na drugom mjestu: men qama Ramadane imanen wa ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko provede mjesec Ramazan i Šerif na qiyamu, u namazu, i ustraje do kraja na tome, kaže, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Također se prenosi, draga moja braćo, da Allah subhanahu wa ta'ala naređuje pozivaču s nebesa da poziva 3 puta svake ramazanske noći, pozivajući nas na dovu i da tražimo od njega
ima li iko da nešto traži od mene, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pa da mu ispunim želju? Ima li iko da mi se kaje za učinjene grijehe, pa da mu oprostim? Ko je taj ko će dati zajam onome čiji metak ne propada i koji valjano ispunjava dato obećanje, ne činjeći nikome nepravdu? Rasulullah a.s. nadalje je rekao, svakog dana u vrijeme iftara Allah subhanahu wa ta'ala oslobađa hiljada duša od vatre, a svaka od njih je već bila zaslužila ulazak u džehennem, ali im se Allah smiluje i oprosti. U posljednjoj ramazanskoj noći Allah subhanahu wa ta'ala oslobađa onoliko koliko je oslobođeno tokom cijelog Mubarek mjeseca Ramazan i Šerifa. Sve ono što je vezano za Kur'an i Kerim je najbolje, braćo i sestre, a ovo je mjesec Kur'ana i mjesec posta. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio Kur'an i Kerim ili počeo objavljivanje Kur'ana u mjesecu Ramazanu, pa je mjesec Ramazan izabrao i odabrao i postao je mjesec Ramazan najbolji mjesec. Pa ga objavio preko meleka Džibrila Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, pa je melek Džibril postao najbolji melek. Pa ga objavio dakle Muhammedu alejhi selam, pa je on postao najbolji čovjek na zemaljskoj kugli. Pa ga je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme objavio, odnosno prenio ummetu, to jest svima nama, draga moja braćo i cijenjene sestre, pa smo mi postali najodabraniji ummet koji se ikada pojavio na zemaljskoj kugli. Pa je Allah dželešanu dakle počeo objavljivanje u mjesecu Ramazanu, ali u jednoj noći, pa je Mubarek mjesec Ramazan i Šerif najodabraniji mjesec, a najodabranija noć je postala noć u kojoj je Allah dželešanu počeo objavljivati Kur'an i Kerim, a to je noć kaderska ili kako mi kažemo Lejletul Kadr. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraćajući se jedne prilike ashabima je rekao, braćo moja, a kao i danas da to govori nama, i kaže: o ljudi, došao vam je Ramazan sa bereketom i blagoslovom, rahmetom, milošću, magfiretom i oprostom, mjesec koji je Allahu subhanahu wa ta'ala draži od svih drugih mjeseci, čiji su dani važniji od svih drugih dana, čije su noći značajnije od svih drugih noći, čiji su sati bolji od svih drugih časova i sata. To je mjesec u kome ste pozvani Allahu subhanahu wa ta'ala u gostoprimstvo, u kome se smatrate Allahovim dobrim i plemenitim ljudima. Vaše disanje u ovom mjesecu je tesbih, a spavanje je ibadet. Vaš posao koji obavljate u ovom mjesecu bit će primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala i dova će biti uslišana. Tražite od svog gospodara iskreno i čistih srca da vas pomogne u postu koji vam je propisao i u činjenju i u učenju, dakle u činjenju dobrih djela i učenju, odnosno čitanju Kur'ana koji vam je objavio. Nesretan je samo onaj kome je u ovom mjesecu uskraćen Allahov subhanahu wa ta'ala oprost. Sjetite se dok ste gladni i žedni, gladi i žeđi sudnjega dana. Dijelite onima koji su siromašni i napušteni. Poštujte starije i imajte samilosti prema mladima. Održavajte rodbinske veze. Oborite pogled od onoga što vjerniku nije dozvoljeno. Smilujte se prema siročadima drugih i Allah subhanahu wa ta'ala će se smilovati vašim. Tražite od Allaha da vam oprosti grijehe. Dignite svoje ruke Allahu sa dovom poslije svakog namaza. To je najbolje vrijeme za dovu u kome Allah subhanahu wa ta'ala obasipa svoje robove milošću i prima dovu koja mu bude upućena. O ljudi, vaše duše su ovisne o vašim dijelima. Oslobodite ih traženjem oprosta od grijeha. Vaša leđa su natovarena teškim teretom. Ublažite tu težinu što dužom seždom. Znajte da se Allah subhanahu wa ta'ala kune svojom veličinom
da neće mučiti one koji klanjaju i seždu čine i da ih neće plašiti džehennemskom vatrom kada svi ljudi dođu pred gospodara svjetova. Ovako je poslanik alejhi selam opisao Ramazan i njegovu veličinu, a ovim riječima nisu iscrpljene sve predaje i hadisi i ajeti koji su vezani za Ramazan i šerif, braćo moja i cijenjene sestre. Zbog toga trudimo se da iskoristimo i ovaj mubarek mjesec Ramazan i šerif na najbolji način kako bi nam se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao.